Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić uručio je ugovore predstavnicima udruženja koji su ostvarili pravo na bespovratna sredstva po osnovu konkursa za održavanje tradicionalnih manifestacija. Za sredstva na ovom konkursu prijavilo se ukupno 131 udruženje, od kojih je 106 imalo ispravne prijave i čiji predstavnici su potpisali ugovore ukupne vrednosti 42 miliona dinara. Ukupan iznos budžeta za ovu godinu je 10 miliona dinara, maksimalni iznos po jednoj prijavi iznosi 1 milion dinara. Sekretarijat subvencioniše do 80% troškova prihvatljivih investicija, ostatak naravno vi kao udruženja, plus naravno porez na dodatu vrednost. Ono što bih istakao da će sekretarijat naravno i narednoj godini podržavati ovakav vid manifestacija i poziva vas da i u narednoj godini aplicirate. Jako je bitno istaći da od 2016. godine do dana današnjeg preko 800 manifestacija je podržano od strane sekretarijata za poljoprivredu. Resorni sekretar je ovom prilikom najavio da će u narednoj godini Sekretarijat za organizaciju tradicionalnih manifestacija raspisati i poseban konkurs namenjen isključivo udruženjima žena. Na taj način nastavit će se i unaprediti promocija i podizanje kapaciteta seoskih sredina, kao i povezivanje poljoprivrednika radi proširenja tržišta domaćih proizvoda.